Proteklog vikenda odigrane su utakmice 9. kola prve ženske košarkaške lige Srbije. Ženski košarkaški klub Kraljevo je u derbiju kola poražen u Beogradu od Crvene zvezde rezultatom 74-58. Zbog velikih kadrovskih problema, Kraljevčanke su pružile otpor koliko su u ovom trenutku mogle. U pobedi Crvene zvezde najviše su se istakle Radulović sa 16, a Naumčevi Bojević sa po 12 poena. Kod Kraljeva najefikasnije su bila Ajala Emanuel sa 21 i Nina Tešić sa 12 poena. Bio ovo drugi prvenstveni poraz ženskog košarkaškog kluba Kraljevo u sezoni, zanimljivo oba u Beogradu. Malene su sa 7 pobeda na deobi trećeg mesta sa beogradskim Partizanom. U narednom kolu Kraljevo gostuje Novosadska ŽK. Utakmicama 12. kola proteklog vikenda nastavljeno je prvenstvo Admiral Bet košarkaške lige Srbije. Sloga je u Kraljevu u derbiju Začelja doživjela poraz od Tamiša iz Pančeva rezultatom 70-75. Bio ovo deveti prvenstveni poraz Belih koji ih je gurnuo na poslednje mesto na tabeli. U pobedničkom timu najefikasniji su bili Rakočević sa 13 i Andrews sa 12 poena, dok je kod Sloge odskočio Đorđe Simeunović sa 20 poena. Kraljevački košarkaši već u sredu 13. decembra igraju utakmice vanrednog 13. kola u Zemunu protiv domaće Mladosti. Odbojkaši Kraljevačke Ribnice ostvarili su još jednu pobedu u prvenstvu Banka Poštanska Štedionica Superlige Srbije. U meču 10. kola Musketari su u Staroj Pazovi pobedili domaći Jedinstvo rezultatom 3-0. Po setu ima 25-20, 25-20, 25-17. Najzapaženiji u kraljevačkom sastavu bili su Mladen Bojović sa 18, Ivan Todorović sa 12 i Vladan Aleksić sa 11 poena. Kod domaćih Tomo Micić je zabeležio 13 poena. Bila je ovo četvrta prvenstvena pobjeda Ribnice i zanimljivo sve četiri ostvarila je u gostima. Ovo je drugi uzastopni triumf Musketara posle serije od 8 uzastopnih poraza u svim takmičenjima. Ribnica je sa 12 bodova na 9. mestu na tabeli, a u narednom kolu kojim se završava prvi deo prvenstva Kraljevčani dočekuju Novosadsku Vojvodinu. U drugoj ligi grupa Zapad za odbojkašice više nema neporaženih ekipa. U redovnom 9. kolu u derbi meču u Kraljevu gimnazijalac izgubio od Novog Pazara rezultatom 1-3. Bio ovo prvi poraz Šarmerki u sezoni koja sa utakmicom manje i 20 bodova se nalaze na 2. mestu na tabeli. Kraljevački tehničar je poražen od Kosovske Mitrovice rezultatom 3-0, što je četvrti poraz tehničarki u sezoni uz isto toliko pobjeda i jednu utakmicu manje. Zanimljivo da je tehničar sve poraze doživeo kao domaćin, dok u gostima ima sve pobjede i sa 14 bodova se nalazi na 7. mjestu na tabeli. U narednom kolu gimnazijalac dočekuje Taru iz Bajine Bašte, dok tehničar dočekuje Čačanski Lotus.